Republika Srpska će uvijek biti pomognuta od strane Srbije. Svaka potreba Srpske i naša potreba, poručuje ministar unutrašnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin danas u Banja Luci nakon sastanka sa predsjedavajućim predsjedništva BiH Miloradom Dodikom. Republika Srpska je uvijek spoljnopolitički prioritet Republike Srbije. Dok Republiku Srbiju predvodi Aleksandar Vučić, svi Srbi će uvijek biti sačuvani, o njima će se uvijek brinuti, o njima će se uvijek voditi računa. I dok Aleksandar Vučić vodi Republiku Srbiju, Republika Srpska će uvek biti pomognuta na svaki način. Prije 7-8 dana vlada Srbije je doznačila vlastima Republike Srpske 20 miliona evra pomoći u vrijeme COVID-a da rješavamo neke naše probleme. Veoma se zahvalni i vladi i predsjedniku Vučiću. Smatramo da smo uspostavili jedan ozbiljan okvir saradnje koji podrazumijeva u ovom segmentu sve aktivnosti i mjere koje idu za tim da se obezbedi stabilna i sigurna bezbednostna sredina i s jedne i s druge strane, odnosno i u Srbiji i u Republici Srpskoj. U kontekstu učvršćivanja regionalne saradnje pomenuli su i mogućnost zajedničke vježbe Vojske Srbije i Oružanih snaga BiH na Manjači, koja bi, kako su naveli, bila dobra za stvaranje međusobnog povjerenja, ali i doprinosa stabilizaciji ukupnih odnosa i prilika na polju bezbjednosti. I mislim da niko ne treba da se boji takve jedne vježbe, niti ima bilo kakve poruke osim da se na zajednički način pokaže sposobnost da se protiv zajedničkih opasnosti od terorizma pa svih drugih može koordinisati i djelovati. A terorizam je bila tema i dvojice ministara unutrašnjih poslova Srpske i Srbije koji su saglasni da je neophodna saradnja bezbjednostnih agencija. Svakako da na teritoriji Bosne i Hercegovine i dalje postoje paradžemati u kojima su vrbovani ljudi slani na strana ratišta, koji su tamo bili pripadnici terorističkih organizacija koji se ovdje vratili. Ti paradžemati i dalje funkcionišu, oni moraju da budu u potpunosti pod kontrolom i od njih ne možemo da očekujemo ništa dobro. Što se tiče Republike Srbije, najveće bezbednostne pretnje u smislu potencijalnog terorizma dolaze od strane povratnika sa sirijskog ratišta, koji su bili pripadnici Islamske države i njihov najveći broj je skoncentrisan u našoj južnoj pokrajini. Mi naravno se trudimo da znamo ko su ti ljudi, odakle su, gde su. Ministri su istakli da Srbija namjerno ne propušta migrante prema Bosni i Hercegovini koji djeluju u skladu sa sopstvenim interesima i boljim uslovima i ne koriste legalne granične prelaze Bosne i Hercegovine i Srbije, nego nelegalne u trenucima kada je vodostaj Drine nizak. Lukač je podsjetio da je oko 100 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova Srpske sa graničnom policijom Bosne i Hercegovine angažovano na zaštiti istočne granice Srpske i BiH, odnosno granice sa Srbijom.